Dve medalje, jednu zlatnu i jednu bronzanu, osvojili su mladi sportisti iz Vrnjačke Banje na međuregionalnom takmičenju održanog vikenda, džudo. U Nišu je održano prvenstvo regiona centralne Srbije u džudu za kadete i kadetkinje. Mlada Teodora Đorđević, džudo klub Goč, plus 70 kg, osvojila je prvo mesto i zlatnu medalju. I to na izuzetan način i plasira se na prvenstvu Srbije, sledećeg vikenda će se održati u Beogradu. Stoni tenis. U Kruševcu je održano prvenstvo regiona centralne Srbije u stonom tenisu za kadete i kadetkinje. Mladi Igor Mladenović, stonoteniski klub Goč, osvoje treće mesto i bronzanu medalju. Do polufinala ima 4 pobjede, u polufinalu je poražen i treće mesto je lep uspeh. Košarka. Druga regionalna liga Zapad, 13. kolo. Košarkaši Goča su bili slobodni u ovom kolu i dalje ostaju na 4. mestu, 7 pobjeda i 4 poraza. Zato su prvenstvo utakmicu odigrali juniori Goča. Među regionalna liga 7. kolo, Mladost Čačak, Goč 107:61. Juniori Goča imaju 4 pobjede i 2 poraza. Odbojka. Druga liga Zapad, 11. kolo. Gračac, Rivnica 2, Kraljevo 3:0. Po setovima 25-22, 25-13 i 25-16. Gračac na trećem mestu, 7 pobjede i 4 poraza. Mlađe kategorije, među regionalna liga za pionirke 2. kolo, Stopanja sportistima 3:0 i juniorke 5. kolo, Vrnjačka Banja, Antena Kruševac 0:3, fudbal. Fudbalski klub Relis Podunovaca, član Srpske lige Zapad, priprema se za prolećni deo prvenstva i odigrao je treću kontrolnu prijateljsku utakmicu. Napredak Kruševac omladinci, Real Podunovci 0:1 ili Strelac. Još jedna dobra igra i lepa provera fudbalera Reala, gde trener Kovačić pružio šansu svim igračima. A već u sredu Real odlazi na desetodnevne pripreme na Crnogorskom primorju. Još jedna utakmica, Borac Vraneši, omladina Sugljarevo 3:1, Cvetković 2 i Drobnjak 1 gol. Mlađe kategorije, u Kraljevu je nastavljena Seven liga za mlađe fudbalere, za mlađe kategorije, gde učestvuje fudbalski klub Vrnjačka Banja. Sa godištem 2013. dve utakmice, dve pobjede. Vrnjačka Banja, Polet 4:1 i Vrnjačka Banja, Trstenik 8:1. I za kraj samo informacija iz futsala, naime, još jedan lep međunarodni sportski događaj u Vrnjačkoj Banji, u realizaciji Fudbalskog saveza Srbije i kluba Olimp. Od utorka pa do petka održat će se turnir, međunarodni turnir u futsalu, gde učestvuju 4 reprezentacije, Srbija, Rumunija, Bosna i Hercegovina i Belorusija. Sutra se otvara turnir, prva utakmica od 16:30, Srbija, Belorusija. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend.